Dobroveče, počinju vesti. Sedmi dan krize na severu Kosova i Metohije kada su specijalci policije zauzeli objekte lokalnih samouprava. Kako bi se smirila situacija, Evropska unija i SAD od Prištine traže održavanje novih izbora, učešće Srba na njima i formiranje zajednice srpskih opština. Skupovi podrške Srbima na severu Kosova i Metohije održani u Gračanici i Gornjem Kuscu. KFOR ne dozvoljava vozilima kosovske policije da prođe ulicom ka opštini da bi građani bili bezbedni i da ne bi došlo do novih sukoba. Srbi istrajavaju u svojim zahtevima da albanski gradonačelnici napuste zgrade opština i da se puste iz pritvora uhapšeni za vreme sukoba sa kosovskom policijom. U velikoj sali Bele zgrade danas je održana 30. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj je bilo 32 tačke dnevnog reda. Između ostalog, usvojena je informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova. Shodno nedavno usvojenom rebalansu opštine u visini od blizu 4,1 milijarde dinara, odbornici Skupštine opštine Stara Pazova većinom glasova usvojili su nove finansijske planove svih mesnih zajednica i ustanova, turističke organizacije, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Centra za kulturu, Narodne biblioteke, Centra za socijalni rad, predškolske ustanove Poletarac i Radost. Također, zeleno svetlo dobili su izveštaji opštinskog pravobranilaštva i Crvenog krsta opštine Stara Pazova. Odbornici su prihvatili molbu stonoteniskog kluba Feniks 2023 da u svom nazivu koristi ime Stara Pazova, a judo klub Crvena zvezda njima je dato pravo na korišćenje nekretnine blizu rasadnika Brest. Na dnevnom redu su bili još programi zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za 2023. godinu, kao i informaciju o prolećnoj setvi na teritoriji opštine Stara Pazova, iz koje se vidi da je prolećna setva obavljena na 22.000 hektara. Prihvaćene su izmene i dopune plana detaljne regulacije centralne radne zone u Staroj Pazovi i naselju Surduk. Na osnovu skupštinske odluke funkciju vršioca dužnosti direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi obavljaće bibliotekarka Marija Vučković. Odbornička pitanja su se odnosila na sanaciju regionalnog kanalizacionog kolektora, linijski prevoz iz Nove Pazove, pojedine opštinske javne konkurse, a čuli su se predlozi o poboljšanju školskog sistema. Premijerka Srbije Ana Brnabić primila je predstavnike Norveškog centra za studije nasilja i traumatskog stresa i centra Utoja, koji su joj preneli iskustva u vezi sa periodom posle tragičnog događaja na ostrvu Utoja 2011. godine, kada je ubijeno 69, većinom mladih osoba. Ana Brnabić je istakla da tragedije poput one koja se dogodila 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar zauvek menjaju čitavu zemlju i iziskuju adekvatan odgovor i punu podršku porodicama nastradalih. Predstavnici Norveškog centra ukazali su da je u ovom trenutku neophodno obezbediti dovoljno vremena za oporavak porodicama nastradalih učenika i kreirati timove stručnjaka različitih profila koji će im pružiti punu psihološku i svaku drugu vrstu podrške. Ministarstvo prosvete uputilo je dopis školama u vezi sa zaključkom Vlade Srbije kojim se drugo polugodište školske 2022/23. godine za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji završava 6. juna. Sve ostale aktivnosti predviđene kalendarima obrazovno-vaspitnog rada za osnovne i srednje škole ostvaruju se i dalje kako je utvrđeno. Produženi boravak kao poseban oblik obrazovno-vaspitnog rada u školama gde postoji organizuje se i dalje, odnosno do 20. juna 2023. godine. Preporuka je da škola izvrši anketiranje roditelja i na osnovu rezultata anketiranja organizuje rad produženog boravka. Također, celodnevna nastava kao poseban oblik obrazovno-vaspitnog rada organizuje se i dalje, odnosno do 20. juna 2023. godine.
stigli smo i do informacije iz sporta. U 29. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu Omladinac iz Novih Banovaca gostuje u Rumi ekipi 1. maja, dok Podunavac iz Belegiša igra u Šajkašu protiv Borca. Staropazovačko jedinstvo je slobodno ovog vikenda. U 29. kolu Vojvodinske lige Grupa Jug u subotu, odnosno sutra, Radnički iz Nove Pazove igra u Pećincima utakmicu za opstanak u ligi protiv Donjeg Srema 2015. Dunav iz Starih Banovaca igra u Inđiji protiv drugoplasiranog Železničara. U 29. kolu Sremske lige u nedelju u Golubincima se igra derbi sezone između Jadrana i trenutnog lidera Hajduka iz Beške. U slučaju pobede, Golubinčani bi izbili na prvo mesto i najverovatnije osvojili titulu. U Vojki Sremac će pokušati da spase sezonu u meču protiv ekipe Napredak Meridijan iz Popinaca. Sve utakmice počinju u 17:30 časova. Prvog dana vikenda promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 12 do 16 stepeni, najviše od 22 do 25 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.